Konferencija pod nazivom Jaka žena Palić 2022 imala je za cilj osnaživanje žena, naročito onih iz ranjivih kategorija, da pokrenu sopstveni posao. Četvrtu konferenciju svečano je otvorio Nenad Ivanišević, pokrajinski sekretar za privredu i turizam. Bilo je preko 45 različitih panela na temu preduzetništva. Žene su govorile o svojim počecima i iskustvima sa kojima se susreću tokom svog rada. Zaista mnogo istaknutih ličnosti je bilo na dodeli ovih priznanja i nagrada. Ovu manifestaciju je podržao pokrajinski sekretarijat Vojvodine. Takođe, gospodin Ivanišević je otvorio manifestaciju, obratio se i ambasador Palestine, narodni poslanici. Zaista je bilo jedno veliko iskustvo. Dino Park je imao tu čast da govori o odnosima sa javnošću. Ove godine smo primili tu nagradu. Slavica Marić iz Dino Parka Zlatibor dobila je priznanje za rad u sferi menadžerskog rada u parku. Ona je ovom prilikom istakla da odnosi sa javnošću podrazumevaju ne samo negovanje dobrih poslovnih odnosa sa medijima, već i sa svim partnerima i strankama, a poseban osvrt imala je na rad sa decom. Mislim, kada radite sa decom i kada vam je ciljna grupa dečiji turizam, nema veće nagrade. Kada dođete do srca deteta, vi ste onda došli i do odraslih ljudi. Tako da vam ovo daje i naravno dodatnu satisfakciju. Mi smo se predstavili na panelu odnosi sa javnošću i ono što je bilo interesantno jeste da smo zadobili, da kažemo, i simpatije i podršku, i što bih htela da prenesem jeste da su Vojvodini itekako zna za Dino Park i itekako je popularan kako među decom, tako među odraslima. Ova konferencija okupila je veliki broj učesnika iz cele Srbije, a iz Dino Parka su rekli da će nastojati da ovakve konferencije dovedu i na Zlatibor.